Rafet Sušić više nije selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Nakon očajnog starta kvalifikacija za evropsko prvenstvo i samo 2 osvojena gola. Donešena je na naše ogromno zadovoljstvo jednoglasna odluka da novi selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine u narednom periodu bude Mehmet Baždarević. Absolutely unbelievable! Taken very intelligently. Dzeko tried to work the angle. Magnificent goal from Edin Dzeko. Dzeko holds his run. He's onside. Ibisevic waiting in the centre. That's a beautifully weighted ball. Ibisevic. Nastavlja se napad naše reprezentacije. Dzeko! Ivović! Dzeko! Bajramović! Bakajmo četvrti! Za majstore!